Na pragu devetog mjeseca trudnoće Sofija Bajić iz Bijeljine radi punom parom. U iščekivanju druge bebe kao arhitekta svakodnevno je na gradilištu i u svom projektnom birovu. Pošto mi je ovo sad evo drugi put da prolazim kroz taj proces rađanja i bebe male u poslu, znam da sam prošli put iz porodilišta odgovarala na mailove i od kuće odmah odgovarala na mailove i naravno smanji se obim posla, ali mora da se isprati, mora da se bude prisutan bar preko telefona. Statistika kaže da se pri pokretanju sopstvenog posla 52% žena odlučuje za preduzetništvo, dok 21% bira društvo sa ograničenom odgovornošću. U tih 20% u našoj zemlji ubraja se i Sofija. Prosto smo sagledali sve mogućnosti i moja struka projektanta, prvo ona prvenstveno zahtijeva da ja budem DO, a drugo, to je jedini način zakonski bio da ja sasvim regularno odim na porodiljsko bolovanje i da imam refundaciju kompletne plate što svaki zaposleni u DO ima. S druge strane, preduzetnice su u nešto nepovoljnijem položaju ukoliko se odluče na proširenje porodice. Samostalni preduzetnik nema platu, nego uplaćuje osnovicu sebi i na tu osnovicu uplaćuje doprinose. Tako da sve samostalne preduzetnice koje imaju registrovanu radnju mogu za vrijeme korištenja porodiljskog odsustva da refundiraju od fonda, isto kao i ostale zaposlene radnice, a isplaćuje im se osnovica na koju su uplaćeni doprinose. To je ono što im se refundira. Uprkos izazovima, žensko preduzetništvo iz godine u godinu doživljava ekspanziju. Jedan od pozitivnih primjera je i Bijeljina. Bijeljina zaista može da se pohvali po broju preduzetnika ukupno svih. Otprilike imamo 40% čine žene preduzetnice u odnosu na ukupan broj preduzetnika, tako da smo sa tim datumom 31.12.2020. imali ukupno 702 žene preduzetnike, dok sa današnjim danom imamo 759, znači imamo tu porast od 57 žena preduzetnika. Nadležni najavljuju dodatnu podršku ženama koje se odluče za pokretanje sopstvenog biznisa kroz posticaje, ali i edukacije. Mi smo već donijeli i predviđene su prije svega olakšice koje su predviđene i za porodilje i za novorođenu djecu. I evo, od 1.1. iduće godine, znači, ta sredstva će biti na raspolaganju. Iako je učešće žena na tržištu rada u našoj zemlji sa 43% najniže u jugoistočnoj Evropi, predviđanja su da će trend okretanja preduzetništvu i da će se broj žena koje pokreću svoj posao drastično povećati u narednih nekoliko godina.